O rođenju Gospoda Sina Božijeg. Izađoh od Oca i dođoh na svet. Evanđelje po Jovanu, glava 16, stih 28. Sin Božji jedinorodni, braćo, rođen u večnosti od Oca bez matere, rodi se u vremenu od matere bez Oca. Ono prvo rođenje nedokučena je tajna Svete Trojice u večnosti, ovo drugo nedokučena je tajna sile i čovekoljublja Božijeg u vremenu. Najveća tajna u vremenu odgovara najvećoj tajni u večnosti. Ne ulazeći s malenom svećom našega razuma u ovu najveću tajnu, zadovoljimo se, braćo, saznanjem da je naše spasenje poteklo ne od čoveka i ne od zemlje, nego od najviših visina božanskoga nevidljivog sveta. Tolika je milost Božija i toliko je dostojanstvo čovekovo, da je sam Bog Sin spustio se iz večnosti u vreme, s neba na zemlju, s prestola slave u pećinu ovčarsku, samo da ljude spase, od greha očisti i u raj povrati. Izađoh od Oca, gde imadoh sve, i dođoh na svet, koji mi ne može ništa dati. U pećini se rodi Gospod, da pokaže da je ceo svet jedna tamna pećina, koju samo On jedini može osvetliti. U Vitlejemu se rodi Gospod, a Vitlejem znači dom hleba, da pokaže da je On jedini hleb života, dostojan pravih ljudi. O Gospode Isuse, prevečni Sine Boga živoga i Sine Deve Marije, osvetli nas i nahrani nas Tobom. Tebi slava i hvala vavek. Amin.